U ime Allaha, milostivog, samilostivog. Poznati su hadis koji govore o zabrani korištenja parfema kada žena izlazi na ulicu, ali mnoge sestre koriste šminku na licu pod izgovorom da nema jasnog dokaza za šminkanje. Allah sam gradio za pojašnjenje da li je ova konstatacija ispravna. Ova konstatacija liči isto konstataciji da nema jasnog argumenta koji brani drogu. Ima li jasan argument koji brani drogu? Nema. Neko mi donese jasan argument koji brani drogu. Nema. Ali imamo opće argumente koji brane da se šteti, je li tako? Pa dobro, imamo li mi opće argumente da se stvara fitnet? Ako je zabranjeno, zašto je zabranjeno mirisanje? Zašto je zabranjeno mirisanje? Da ne bi žena iskušala nekoga, dovela nekoga u fitnet, je li tako? Pa dobro, šta je šminkanje onda? To je znači isto da zabranimo, kažemo u Kur'anu se zabranjuje vino. I u Kur'anu nema zabrane drugih opojnih sredstava i možemo piti nešto što je mimo toga. Ne. Nego znači gleda se zbog čega je nešto zabranjeno, zbog fitneta. Zabranjeno nešto zbog čega? Zbog fitneta. Tako da ova konstatacija nema ama baš ni malo mjesta. Ovo je ičtihad možda ljudi koji nisu dobro shvatili šerijatske argumente i opća pravila. Žena se uljepšava isključivo svome mužu i tu nema razilaženja među islamskim učenjacima. Žena može na ulicu izaći našminkana, jedino da pokrije lice.